Senat Alfa BK Univerziteta dodelio je Draganu Raci, našem istaknutom treneru, titulu počasnog doktora nauka tog univerziteta. Titula je Raci dodeljena u prisustvu kineske delegacije, članova Senata, predstavnika sporta u Srbiji i studenata. Profesionalnu trenersku karijeru Dragan Raca vrlo uspešno je ostvario na Kipru kao i u Libanu, ali i u Kini u kojoj i danas radi. Godine 2002. od strane FIBE proglašen je za novajliju trenera u Evropi, a 2005. godine FIBA ga je proglasila za najboljeg stručnjaka u klubskim takmičenjima pod njenim okriljem. Titula mu je dodeljena zbog izuzetnog doprinosa u oblasti sporta, sportskog menadžmenta, trenažne tehnologije, univerzitetske edukacije u oblasti nauka o sportu, kao i zbog humanitarnih aktivnosti na teritoriji Evrope, Azije, Amerike. Raca je posle dodeljenog mu zvanja počasnog doktora nauka kazao da je obrazovanje i konstantan rad ono što vam daje sigurnost, te da je stalno usavršavanje uz rad i vera u sebe put do uspeha. Kineska košarka, to je sve uzor na NBA. Sada sve više evropski igrači žele da idu u Kinu. Oni su opredeljeni jer uzmeju vrhunske igrače koji igraju u NBA i izdvajaju velike ugovore za njih, tako da oni mogu da biraju, jer su velika zemlja i ulažu mnogo u sport. Tako da mi imamo, sljedeće godine organizujemo, moj klub organizuje svjetsko prvenstvo u Kini, jer je generalni sponsor i oni sad se sve više i više opredeljuju za Evropu. Narodni poslanik i član Saveta Univerziteta Alfa Dragomir Karić je istakao da je saradnja u oblasti menadžmenta u sportu veoma važna za taj univerzitet i da je Alfa BK Univerzitet potpisao sporazume o saradnji sa 12 univerziteta u Kini. Predstavnik kineske delegacije i univerziteta Guangqi Gao Weihong je posle dodele titule Raci rekao da Srbija i Kina mogu mnogo da sarađuju i to ne samo u oblasti sporta, da su sportisti i treneri iz Srbije nadaleko poznati. On je istakao da inicijativa Jedan pojas, jedan put pruža velike mogućnosti za saradnju dve zemlje u mnogim oblastima.